Tehnička škola u Pirotu osnovana je kao prva srednja škola u okrugu 30. septembra 1878. godine posle oslobođenja Pirota od Turaka i tada je nazvana Trgovačko-zanatlijskom. Tokom godina je menjala ime, školske zgrade, obrazovne profile, ali uvek pratila potrebe zajednice, privrede i tržišta rada. Za dan škole, koji će biti obeležen sutra, planirane su brojne aktivnosti. Sutra ćemo mi u našoj školi, pre svega u amfiteatru škole, imati svečanu akademiju od 13 časova, gde ćemo pozvati sve naše, da tako kažem, poslovne prijatelje, partnere sa kojima sarađujemo, pre svega lokalnu samoupravu, predstavnici školske uprave iz Niša, penzionere, roditelje, đake. Danas je tehnička škola prepoznata kao perspektivna, što dokazuje broj đaka koji se svake godine interesuje za upis u ovu školu. Trenutno ima 662 učenika u tehničkoj školi u tri područja rada: mašinstvo i obrada metala, elektrotehnika i saobraćaj. To su jako dobri obrazovni profili, mogu da kažem, oni su i tako pravljeni za jedno moderno, savremeno društvo, društvo koje ide na bolje. Gotovo da nema godine da naši učenici ne osvoje, da ne kažem, dvocifren broj na republičkim takmičenjima i mi u suštini možemo da budemo zadovoljni. Tehnička škola sarađuje sa brojnim firmama u Pirotu, a učenici rade po dualnom modelu obrazovanja. Tako je uspostavljena saradnja sa kompanijama Tigar Tires, Sinkom, Alatnica Krstić, D-Company. Prema rečima direktora škole Bratislava Dimitrijevića, nastavlja se sa opremanjem škole, ali i edukacijom profesora.